7:08, kako smo najavili jutro, suživo iz Herceg Novog, a tamo je moja koleginica Mileva. Za početak će da vidi kako Novi dočekuje turiste. Mileva, dobro jutro. Dobro jutro, Bojana. Dobro jutro, uvaženi gledaoci. Kao što si rekla, ovog jutra otišli smo do najsjevernije tačke na Crnogorskom primorju, javljamo se iz Herceg Novog. Rano je, grad se polako budi, radni dan i polako se zaokružuje radna sedmica i ulazi u vikend, pa hoće li biti više turista za praznike u Herceg Novom? Kakva je inače situacija prema posljednjim podacima lokalne turističke organizacije u ovom gradu, boravi i odmara? Negdje nešto više oko 7000 turista. Šta sve za njih priprema lokalna turistička organizacija? Ovog jutra ćemo saznati, a na samom početku, baš kao što si najavila, pričamo o tome kako se opština priprema za glavnu ljetnju turističku sezonu, ali pričamo i o kapitalnim projektima, o radovima koji su u toku. Dobro jutro, želim predsjedniku opštine Herceg Novi, Stevanu Katiću. Dobro jutro. Dobro jutro i vama jedan veliki pozdrav za sve gledaoce televizije Vijesti. Hvala vam najljepša. Eto, rekla sam u najavi, u Herceg Novom trenutno odmara nešto više od 7000 turista. Jesu li to brojke koje su očekivane ili ne? Pa jesu, upravo mi smo i očekivali da ova ovogodišnja predsezona treba da bude mnogo, da kažem, jača nego što je bila ona prethodna, s obzirom na to da u ovom istom periodu prethodne godine skoro da je bio jedan zanemarljiv broj turista u Herceg Novom, odnosno zbog one pandemije ta predsezona skoro da nije ni postojala. Tek prošle godine negdje od polovine juna je krenula turistička sezona da se zahuktava, da bi onda negdje doživjela svoj vrhunac u drugoj polovini jula i tu negdje smo imali na nivou statistike 70%, ali da kažemo, tog ostvarenog prometa u odnosu na 2019. godinu. Ja zaista očekujem da ćemo mi ove godine po ovim podacima, kako sada stvari stoje, i prevazići tu rekordnu 2019. godinu, jer vidim ovako u razgovoru sa turističkim radnicima da su svi zadovoljni, posebno hoteli kojih je danas po ovim informacijama, koliko ja imam otvoreno, negdje oko 24, i ovi ostali se pripremaju zajedno sa obje faze instituta dr. Simo Milošević, tako da po najavama i po bookingu, dakle, oni su svi zadovoljni i očekuju da budu im puni kapaciteti tamo negdje do kraja oktobra mjeseca i generalno su najave dobre i očekujemo sigurno da ova ljetnja sezona bude rekordna. Dobro je, ako je tako, na koji način se pripremate za, nadate se, kažete, rekordnu ljetnju turističku sezonu, šta sve opština preduzima? Pa opština standardno preduzima sve one aktivnosti koje slijede zapravo i za pripremu i za praćenje ljetnje turističke sezone. Dakle, postoji koordinaciono tijelo, jedno koje se bavi komunalnim problemima, drugo koje se bavi svim ostalim, da kažem, pripremama za ljetnu turističku sezonu. Kao što znate, Herceg Novi je poznati kao grad kulture i kao grad festivala. Mi smo pripremili za ovu godinu zaista veliki broj kulturnih dešavanja, festivala, tako da je to tradicija ovdje kod nas u Herceg Novom. A kad su u pitanju, dakle, ostali radovi, dakle, kada je u pitanju kompletno čišćenje, kompletno uređenje, ono što se kaže umivanje grada, ono se radi, evo, od ranih jutarnjih sati, možete da vidite već u ulicama Herceg Novog kako to se izgleda, kako to rade naša komunalna preduzeća, tako da u tom segmentu sigurno je Herceg Novi zapravo već i spreman za početak ljetnje turističke sezone, odnosno ona je na neki način već i počela, s obzirom na to, kao što ste i vi sami rekli po ovim zvaničnim podacima, imamo nešto više od 7000 turista koji su prisutni u našem gradu. Inače, kad je u pitanju lokalna samouprava, mi smo pripremili zaista jedan veliki broj i projekata koji su se odnosili na same radove kada je u pitanju grad Herceg Novi. Dakle, veliki broj infrastrukturnih projekata se realizuje, neki će morati da se konzerviraju radovi zbog samog, ajde da kažem, špica, jer kod nas u Herceg Novom je zabrana izvođenja građevinskih radova od 15.6., tako da se i taj termin bliži i nakon toga će morati svi oni koji grade kako i privatnici, a svakako i opština, odnosno lokalna samuprava i država koji rade zajedničke projekte, da ih konzerviraju 15.6., ali u svakom slučaju mi imamo sada, dakle, radove na... Šta do tada mora biti završeno? Iako je na neki način ljetnja turistička sezona na pomolu, na nekoliko lokacija u Novom u toku su radovi, to su vaši kapitalni projekti, ili tako, nešto što se već duže očekivalo. Do kada se mora još jednom završiti i šta je to još u planu?
Pa mi, kao što sam rekao, planiramo da završimo sve to negdje do polovine juna mjeseca. Imamo sada radove koji se sprovode, ajde da kažem, sa jedne strane od uprave radova, to je sanacija jednog klizišta ovdje u Herceg Novom poviše crkve Svetog Spasa, gdje smo morali urgentno da saniramo magistralu, to je vrijednost nešto više od radova tih, nešto više od pola miliona eura. Također, preko uprave se radi, odnosno završava i pasarela u Bijeloj, tako da očekujemo, kad su u pitanju, dakle, ti radovi, da i jedni i drugi, dakle, ovi prvi na sanaciju ovog klizišta budu završeni do 15. u kompletu budu završeni do 15. juna, a kada je u pitanju pasarela, ja očekujem da bi ona mogla da bude završena, a ako ne, nastavit će se svakako radovi na jesen. Kada su u pitanju ostali veliki projekti, želim da napomenem da također počinjemo uskoro radove i na dva također ključna projekta za opštinu Herceg Novi na poluostrovu Luštica, to je putni pravac Monte Rose, koji je vrijednosti negdje oko 10 miliona eura, i konačno vodosnabdjevanje čitavog tog područja opštine Herceg Novi. Završena je također ta tenderska procedura i vrijednost radova je nešto više od 8 miliona eura. Tako da, pored ovih, ajde da kažem, ostalih sanacija lokalne putne mreže, mi trenutno imamo ugovoreno negdje oko pola miliona eura, očekujemo, dakle, i do 15. juna da se, da kažem, završi rekonstrukcija onih najudarnijih ulica, kada je u pitanju sama sanacija, odnosno asfaltiranje te lokalne putne mreže. Tu nekad imamo, znate kako, nekih problema, pošto ne zavisi sve nekad i od opštine. Mi smo završili sve te procedure koji se tiču samih tendera i tako dalje. Međutim, imate onda probleme sa samim izvođačima radova, dok se oni uvedu u posao, dok dođu, dok završe neke poslove u nekim drugim mjestima, drugim gradovima i tako dalje, onda se često, ajde da kažem, optužuju lokalne samouprave zašto nisu sredile jedan put, zašto nisu završile drugi put. Međutim, kažem vam, završeni veliki broj tendera kada je u pitanju sanacija lokalne putne mreže, ali evo još čekamo te izvođače i mislim da u svakom slučaju će i veliki broj ulica u Herceg Novom do 15. juna da bude uređen, tako da kada su u pitanju i ova... Puno posla, dakle, puno do 15. juna ste uzeli za sebe. Autobusko stajalište također, odnosno stanica, to je nešto što se već je najavilo, kao i šetalište u Igalu. Šta je konkretno u planu, šta će novi dobiti i koja će to biti nova lokacija autobuske stanice? Pa dobro, to su svakako dugo očekivani projekti za Herceg Novi. Mi smo te projekte kandidovali u kapitalni budžet države, tako da smo i potpisali te ugovore sa upravom javnih radova da opština Herceg Novi raspiše te tendere. Dakle, ono što ja očekujem za izgradnju autobuske stanice, da će tender biti raspisan u narednih 15 do 30 dana i da tokom ljetnje turističke sezone da ćemo završiti tu proceduru odabira najpovoljnijeg izvođača radova, i isto tako i za samo šetalište u Igalu, koje je zadnji put sanirano prije nekih 40 godina, tako da je to jedan projekat za kojim vapi, da kažem, Igalo. On će da promijeni, eto da kažem, tu samu sliku Igala, jer se radi zaista o jednom krupnom projektu kompletnog popločavanja šetališta, uređenje javne rasvjete, atmosferske kanalizacije koja je dugo godina u Igalu pravila problem, tako da nova lokacija autobuske stanice se nalazi ovdje na Šištetu u Igalu, zapravo preko puta instituta dr. Stivo Milošević. Ona je svakako po ovom projektu veoma, veoma reprezentativna, dimenzionisana je ne samo za jedan kratak period, 5-10, nego za narednih i 50 godina, s obzirom da je postojeća autobuska stanica također rađena prije nekih 60 godina, koja je već odavno po kapacitetima premašila ta očekivanja, tako da se sad zaista radi. Ja sam siguran u to da će Herceg Novi, možda kada je u pitanju Crna Gora, u ovom trenutku dobiti jednu najmoderniju i najveću autobusku stanicu. Rekli ste nekoliko ulica se u Herceg Novom trenutno rekonstruiše, očekujete do sredine juna da će biti završeno. S obzirom na to da se bliži ljetnja turistička sezona, kada su gužve velike, parking prostor i ostalo, kakva je situacija po tom pitanju? Pa dobro, kada jesu gužve, zaista postoje problemi, ne samo kad su u pitanju izvođenje radova. Mi uvijek radimo na tome da obezbijedimo neku alternativu, odnosno neki obilazak tih radova, kao što smo i sada obezbijedili, odnosno jednu ulicu smo prebacili u režim jednosmjerne, kako bi se omogućilo što brži prolazak, odnosno tranzit, i mislim da generalno i naš sekretarijat i svi oni koji se bave tim problemima na području opštine Herceg
Herceg Novi rade svoj posao na jedan zavidan način kako bi što više, ali da kažem, olakšali ljudima da mogu da, bez obzira što se ti sami radovi još izvode, lakše opet to sve profunkcioniše i da lakše dođu do svojih kuća. Vodosnabdevanje, struja tokom ovog ljeta, je li bilo problema prethodne godine? Pa kada je u pitanju vodosnabdjevanje, opština Herceg Novi je prikopčana i na regionalni vodovod negdje tokom jeseni, tako da imamo mogućnost sada da se snabdjevamo sa vodom iz dva pravca. Kao što znate, mi imamo to vodosnabdjevanje preko ovog sistema Plat koji ide preko Hrvatske i za koji zaista Herceg Novi je prethodnih nekoliko decenija bio maksimalno naslonjen i prethodnih godina je svakako bilo dovoljno količine vode, jer posljednjih 5 godina skoro da nije ni bilo restrikcije na području opštine Herceg Novi. Tako da sada za ovu godinu, ukoliko bude nekih nedostataka vode sa ovih naših, da kažem, lokalnih izvorišta ili sa ovog dijela tog plata iz Hrvatske, svakako će Herceg Novi uzeti te nedostajuće količine vode ukoliko bude i bilo iz sistema regionalnog vodovoda. A kao što sam najavio, već značajan projekat koji se gradi, vodosnabdjevanje, izgradnja zapravo vodovodne mreže na Luštici. Mi smo negdje za taj dio grada upravo opredijelili da se snabdjeva kroz ovaj sistem regionalnog vodovoda, tako da će biti dovoljno količine vode za ovu sezonu. Bilo je problema nekih ovih prethodnih dana sa strujom, CEDIS je krenuo sa nekim radovima, područje Igala i Tople 2 ili 3 dana nisu imali dugo vremena struje, evo i oni su nas uvjerili da su završavaju i da će završiti te radove kako bi i oni što, da kažem, spremnije dočekali ljetnju sezonu, jer smo svi mi malo čudili gdje su sad naši da rade u ovom periodu kada već ima ovako značajan broj turista, ali eto, imaju i oni neki svoj sistem i onda su nas uvjeravali da je to neophodno sad da se završi i kako ne bi bilo problema u sred ljetnje sezone. Za kraj, na sastanku predstavnika nadležnih državnih institucija nedavno ocijenjeno je da ćete preduzeti svi zajedno sve u cilju rješavanja statusa opšte bolnice Meljine. Kakva je trenutna situacija po tom pitanju? Pa puno sastanaka je bilo organizovano u prethodnom periodu kada je u pitanju bolnica Meljine, koja je od vitalnog, odnosno krucijalnog značaja za opštinu Herceg Novi i za stanovnike generalno Herceg Novog, za sam institut Sivo Milošević, koji ne bi mogao ni da ugovara ove tradicionalne programe sa Norvežanima, sa Šveđanima, jer je uvijek uslov blizina same te bolnice. Tako da smo mi i sa prethodnom ministarkom zdravlja i sa njenim timom dogovarali brojna rješavanja tog problema. Međutim, sad kako je došlo do promjena, ja nisam bio dalje u komunikaciji sa novim ministrom zdravlja. Vidio sam prethodnih dana da su oni nastavili da završavaju. Šta vi očekujete kratko? Ja očekujem samo da se to pitanje što prije riješi. Tu je Agencija za zaštitu konkurencije osporavala da li država može da privatnu bolnicu koja je u stečaju, koja je država privatizovala, da li može da je finansira ili ne može da je finansira. Mislim da je došlo do kraja da će se to pitanje brzo riješiti, jer je neophodno svakako i taj ugovor da se raskine o samoj privatizaciji i da država ponovo uzme pod svoje bolnicu Meljine, da kao takvu je stavi u sistem javnog zdravstva. I mi smo svakako optimisti, jer Herceg Novi i Novljani nikad neće svakako dozvoliti da se ona zatvori, niti se može zatvoriti, jer to je sigurno jedna od najstarijih i najeminentnijih bolnica koja je otvorena još 1720 i neke godine za vrijeme Mletačke republike. Imala je svoj neki kontinuitet i prošle mnoge i vladavine, promijenila nekoliko država, tako da u svakom slučaju ona je nešto što je prijeko potrebno za Herceg Novi i za sve stanovnike ovog grada. Dobro, pričat ćemo još o tome. Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu. Hvala i vama još jednom veliki pozdrav za vaše gledalce. Eto, jutro iz Herceg Novog otvorio je predsjednik opštine Stevan Katić. Čuli ste, Herceg Novi je spreman za ljetnju turističku sezonu. Imaju velika očekivanja, nadaju se da će ova godina biti bolja čak od one 2019. koja se tako često pominje. Mi ubrzo razgovaramo i sa lokalnom turističkom organizacijom, vidjet ćete šta će se
dešavati sve ovog vikenda, ali slikom i pričom, nakon 8, prošetat ćemo vas kroz kuću Ivana Andrića. Idemo i do vile Galeb, jedne od najluksuznijih vila doživotnog predsjednika SFRJ Josipa Broza Tita, koji je u njoj boravio svega 4 puta. I to je samo dio naših priča iz Herceg Novog. Ubrzo se vidimo, do tada pozdrav.